Zemljište koje je nekada pripadalo opštini Budva, a na kojem kompanija Mije Investments ima namjeru graditi stanove za prodaju, dvije 15-spratne kule ispred Jadranskog sajma, otuđeno je na nelegalan način, a novac koji se ulaže u projekat je sumnjivog porijekla. Parcela u Budvi, koja je predmet interesovanja Mije Investments, na današnji dan i dalje pripada firmi Safiro Beach DOO Budva. Pomenuta firma registrovana je u Centralnom registru privrednih subjekata za obavljanje djelatnosti, hoteli i drugi smještajni kapaciteti, a ima sjedište u Podgorici, bulevar Đorđa Vašingtona broj 44. Međutim, na toj adresi je danas firma Finance Plus. Zemljište koje je u njihovo vlasništvo došlo na vrlo specifičan način, tako što je unijeto kao osnivački ulog u preduzeća koja je Jadranski sajam Duška Knežević osnova u Crnoj Gori, najprije Expo Invest DOO, a potom je to preduzeće osnovalo Expo Hotel Partners DOO. Nakon toga Expo Invest je prodao Expo Hotel Partners zajedno sa predmetnom parcelom firmi Expo Hotel Partners Limited, čiji osnivač sakriven na Kipru i to kao offshore kompanija. Ta offshore je na današnji dan i dalje 100%-ni osnivač i vlasnik firme Safiro Beach DOO Budva, naravno i predmetne parcele. Godinama se u javnosti govori da iza cijelog posla stoje Milo Đukanović i Branimir Gvozdenović. Sada je to javno potvrdio insajder Duško Knežević, koji je u javnim istupima i u nekoliko navrata izjavio da je predmetna parcela na kojoj Mije Investment želi da gradi zapravo odlomljena na njemu nepoznat način u korist Đukanovića, koji je njen stvarni vlasnik, i da je taj posao odrađen preko njegovog account menadžera Branimira Gvozdenovića. Nakon svih tih kombinacija, a da bi se gradnja realizovala, bilo je potrebno da sve ovo sakrije dolaskom novog investitora, ovog puta iz Turske. Tada se pojavljuje firma Mije Investment sa navodno gospodom iz Turske koji se pojavljuju kao vlasnici, ali koji su zapravo vlasnici samo trećine pomenute firme. Mije Investment ima svoje sjedište u zgradi Maksim u Podgorici. Vlasnici dvije trećine Mije su tri firme, sve tri po 22% vlasništva. Ponovo sakrivene na offshore destinaciji, ovog puta su u pitanju Britanska Djevičanska ostrva. Dakle, tri firme su Philife Limited, Lowell Resources Limited i Corps Properties Limited. I sve tri su osnovane u periodu od 19. do 21. marta 2018. godine. Nakon što je taj posao zaokružen i napravljen manevar kako bi se sakrilo vlasništvo zemljišta i u veliko poznati Safiro Beach DOO Budva, kao i porijeklo novca koji se ulažu u projekat, u julu 2018. godine podnose zahtjev glavnoj gradskoj arhitektici opštine Budva. Jasno je da je zemljište koje je nekada pripadalo opštini Budva otuđeno na volšeban, nelegalan način i da je novac koji se ulaže u budući projekat sumnjivog porijekla. Mi vjerujemo i da je taj novac opljačkan u Crnoj Gori i sada se želi oprati i legalizovati kroz realizaciju projekta Mije Investment. Mi u Demokratama smatramo da je vrhunska dužnost opštine Budva, u kojoj je državna opozicija na vlast, da razobliči ovakve kriminalne radnje DPS, da ne pomaže i pospješuje realizaciju kombinacija koje nisu uspjele da završe i realizuju u zlatnim vremenima organizovane kriminalne grupe. Naša je dužnost da dignemo glas, ukažemo javnosti na ove činjenice i da pozovemo institucije koje se bave borbom protiv kriminala i pranja novca da provjere ovaj posao i sa nalazima upoznaju javnost. Gospoda koja se predstavljaju kao filantropi, a u stvari su članovi organizovane kriminalne grupe, žele da opštinu Budva navodno časte vrtićem od našeg novca. Mala je to cijena kojom bi da plate finiširanje krađe budvanske zemlje, kao i da ogromni, prljavo stečeni novac operu, jer samo jedan stan u projektovanim kulama vrijedi koliko je jedan vrtić. Ukoliko neko želi da ćuti i da im pomaže, mi ne želimo, jer je naša misija drugačija. Nećemo dozvoliti da se kombinacije DPS-a završavaju sada kada smo mi na vlasti u Budvi, a da barem ne upoznamo javnost i nadležne institucije o saznanjima koja imamo. Da, Crna Gora. Da, Evropa. Da, sloboda.